Metropolitan Filohije organizatorima Pride, u kojem je nedjeljnu paradu nazvao paradom bestidnosti koju, kako je rekao, crnogorska vlast organizuje pod pritiskom evropskih gej lobija, reagovali su ombudsman i NVO sektor. Zaštitnik ljudskih prava i sloboda pozvao je Metropolita Amfilohija da se uzdrži od javnog iznošenja mišljenja, ideja, stavova ili ocjena koje mogu podstaći na nasilje i diskriminaciju. Izvršni direktor LGBT foruma Progres Stevan Milivojević pozvao je Metropolita Amfilohije da razgovaraju, navodeći da je za sve LGBT osobe u Crnoj Gori pravoslavna crkva važan autoritet i društveni činilac sa kojim treba voditi dijalog i promovisati politiku mira i nenasilja.